Grad istočno Sarajevo proslavio je danas dan i krsnu slavu svetog Petra Dabrobosanskog. Mitropolit Dabrobosanski Hrizostom služio je jutro svetu arhijerejsku liturgiju u hramu svetog Petra Dabrobosanskog u Vojkovićima, nakon čega je organizovan slavski ručak za sve zvanice. Proslavi slave prisustvovali su brojni predstavnici institucija vlasti, funkcioneri, gosti iz Srbije, Crne Gore i Rusije, kao i brojni građani. Prethodnih dana održana je manifestacija Dan istočnog Sarajeva, koja je počela 11. septembra. Grad istočno Sarajevo nastao je prije 31 godinu kada je Savjet srpskog grada Sarajeva na sjednici održanoj 13. marta 1993. godine donio statutarnu odluku o organizaciji srpskog grada Sarajeva. Prvi zakon o gradu donesen je 30. decembra iste godine kada je Narodna skupština Republike Srpske usvojila zakon o srpskom gradu Sarajevo za vrijeme ratnog stanja ili neposredne ratne opasnosti. Po završetku odbrambeno-otadžbinskog rata i velike žrtve koju su podnijeli sarajevski Srbi koji preživljavaju egzodus i prelaze na teritoriju Republike Srpske, seli se i sam grad. Naziv grada promijenjen je u srpsko Sarajevo, a kasnije je zbog intervencije visokog predstavnika za BiH preimenovan u istočno Sarajevo. Zbog istorije i sudbine koja je zadesila istočno Sarajevo i njegove stanovnike, ovaj grad često nazivaju i grad Feniks, jer su se i stanovnici i institucije podigli iz pepela i nastavili da žive i funkcionišu. Grad danas čine opštine Pale, Sokolac, Trnovo, istočno Novo Sarajevo, istočna Iliđa i istočni Stari grad.